Gradonačelnik Pajić rekao je da mu je zadovoljstvo da bude deo značajnog trenutka istorije, odnosno obeležavanje jubileja pozorišnog života u Prnjavoru, čiji početak se vezuje za 1922. godinu i izgradnju spomen kosturnice posvećene stradanju ovog mesta u Prvom svetskom ratu. Posebno mi je drago što je ovom prilikom grad Šabac dobio plaketu za dugogodišnji doprinos i podršku u razvoju ove ustanove kulture, iz čijeg budžeta se i finansira njena delatost. Plaketa je dodati podstrek za nastavak naše uspešne saradnje, stoga ćemo se truditi da i u narednim godinama u ovom mestu značajno unapredimo kulturne aktivnosti. Stvaranjem uslova za bavljanje različitim vidovima kulture, koja posebno podrazumeva i pozorišnu umetnost, ostvarujemo naš cilj, a to je izjednačavanje uslova života u gradu i selu, rekao je gradonačelnik, i istakao da je ovo put kojim steže da zajedno učine Prnjavor lepšim mestom za budućnost. Čestitam ove izuzetne jubileje za Prnjavor. Također želim da prvi po redu pozorišni festival Dani pozorišta, koji smo večeras otvorili svojim kvalitetom, sadržajem i trajanjem, pronađe svoje mesto na pozorišnoj mapi Srbije. Grad Šabac će u tome svakako pomoći, poručio je Pajić. Direktor Doma kulture Prnjavor Mario Maksimović naglasio je da je Svečana akademija bila uvod i najava za manifestaciju Dani pozorišta, koja traju od 6. do 10. aprila, te da će u narednim danima biti organizovane 4 predstave, a gosti će biti 4 amaterska pozorišta.